sa predstavnicima gradske vlasti održan je sastanak predstavnika OEBS misije u Srbiji. Inače, taj sastanak je u stvari posljedica sprovođenja projekta OEBS misije u Srbiji IPA 2012 koji sprovodi projekte za Rome. Taj projekat ima više komponenti i je dugoročan projekat, trajaći između 2 ili 3 godine i predstavlja projekat do sada najviše kapitalan za romsku zajednicu u Srbiji i po iznosu sredstava i po uticaju koji će imati na unapređenje položaja Roma u Valjevu. Danas su predstavnici gradske vlasti primili predstavnike OEBS-a i oni su iznijeli kriterijume. Jako je bitno da kažemo da 120 opština u Srbiji je konkurisalo da bude deo ovog projekta i da je Valjevo izabrano u 20 opština u kojima će se sprovoditi ovaj projekat. Naravno da Valjevo mora zadovoljiti određene kriterijume. Kriterijume ne postavlja OEBS misija u Srbiji, kriterijume postavlja međuresorna grupa koja je sastavljena i od predstavnika ministarstva i od međunarodnih organizacija. Predstavljeni su kriterijumi koje opština Valjevo mora zadovoljiti da bi se projekat sprovodio ovdje naredne 2 ili 3 godine. Jedan od kriterijuma jeste i da Valjevo ima pedagoške asistente za Rome koji će raditi u školama, što Valjevo već ispunjava. Valjevo ima 5 pedagoških asistenata, zdravstvenog medijatora i mora imati romskog koordinatora koji je zaposlen pri gradskoj upravi romske nacionalnosti. Opština Valjevo je odavno u priči za sprovođenje politika za Rome. Od 2005. godine počinje institucionalno da rešava te probleme, a jedna naznaka za to je donošenje konkretnih strategija koje usvaja Skupština i sprovođenje tih strategija. Lokalni akcioni plan za unapređenje položaja obrazovanja Roma predstavlja prvu strategiju u Srbiji koja je ikada doneta za Rome. Nadam se i osjećam dobru političku klimu da Valjevo nastavi tamo gdje je stalo 2007. 2008. godine, a to je da učestvuje u velikim međunarodnim projektima i da sve donacije od tih donatora koji su značajni u Srbiji počne da sprovodi lokalno, odnosno da unapređuje svoju romsku zajednicu. Donatori od pre 5 ili 6 godina ne finansiraju konkretne akcije kao što je konkretna pomoć, kupovina određenih materijalnih stvari. I donatori počinju da razmišljaju tako da probleme ne treba rešavati ad hoc, kao što običaj imaju političke partije da rešavaju, odnosno samo pred izbore. Donatori hoće da finansiraju konkretne planove i konkretne politike, odnosno usvojena dokumenta koje usvaja gradska vlast, ona finansira njihov plan akcije. Ona finansira konkretne akcije i te akcije više ne sprovode donatori, nego onaj ko treba, onaj ko je odgovoran, a to su lokalne institucije. Do sada najveća vrednost projekta ovog IPA 2012, IPA 2013 koji sprovodi OSC misija u Srbiji sprovodit će se od januara mjeseca. Sama jedna komponenta koja je vezana za mobilne timove, odnosno za pedagoške asistente, romskog koordinatora, zdravstvenog medijatora, uključuje i jedno vozilo koje će biti donirano opštini Valjevo na poklon koji će biti korišćen za potrebe tog tima. Sama ta jedna komponenta, a ima ih 6, vredi 200.000 eura. Napominjem samo da najkapitalnija stvar u ovom projektu jeste komponenta stanovanja, unapređenje romskih naselja, odnosno ona podrazumeva infrastrukturne projekte, a infrastrukturni projekti nisu projekti koji se mere u 5 ili 6 cifara. Oni su spremni. Ja sam imao lično razgovor sa gospođom Paulom koja vodi taj odsek stanovanja u OSC misiji u Srbiji, da je spremna da u Valjevo uključi i u tu komponentu, odnosno komponentu stanovanja, unapređenja romskih naselja. Mislim da je jako bitno da Valjevo ispuni određene kriterijume, da uđe u taj projekat, jer pitanja romske zajednice su jako kompleksna i opština, nijedna u Srbiji, nije dovoljno bogata da ih rešava sama. Potrebna nam je pomoć međunarodnih donatora. Jako je bitno da ispunimo njihove osnovne kriterijume da bi ušli u taj projekat. Samo napominjem da preliminarno ovih 20 opština koje je izabrano 31. oktobra predstavljeno je u Palati Srbije. I nakon toga su stigle mnoge reakcije iz drugih opština. Hoću da kažem da druge opštine bukvalno
se bore da uđu, da neka od opština ispadne kako bi one ušle i sprovodile ovaj projekat koji će trajati u IPA i 2013 i IPA 2014. Valjevo je od 2004. od 2004. godine pa na ovom imalo jako dobru praksu i jako dobar ugled imalo u međunarodnim organizacijama. Na osnovu modela Valjeva, kako se rešavaju problemi Roma, predstavljeno je u drugih 60 opština, pa su onda sve opštine donele te strategije koje smo mi ovde doneli i Valjevo na osnovu te stare slave je dobilo šansu da ponovo uđe u taj projekat. Napominjem da smo mnogo projekata u proteklih 4 ili 5 godina je mnogo projekata prošlo pored nas. Nijedan projekat nije u Valjevo došao. Uvijek ima uticaja politička klima. Znači, to je razlog zašto neke stvari ne mogu da se... Ne bih voleo, a osjećam da ovaj put je dobra politička klima i da Valjevo će ući u ovih 20 opština i naredne 3 godine sprovoditi prave projekte. Kriterijumi su bili prema broju Roma i prema tim nekim standardima, da li imaju pedagoške asistente, da li imaju zdravstvene medijatore, kakva je saradnja civilnog društva sa gradskim vlastima. Jug je dobio 7 opština, čini mi se da je Vojvodina dobila 5 ili 6, Zapadna Srbija je trebala da dobije jednu opštinu koja je bila Koceljeva, Istočna Srbija jednu opštinu i Centralna 2. Na uštrb opštine Grodske, Valjevo je ušlo da Zapadna Srbija ima 2. Ne bih znao sad tačan spisak, ali mogu vam naknadno dostaviti. Znači, imam tačan spisak opština koje su ušle. Uglavnom, razmatrane su opštine koje od 2007. godine postoje saradnja, postoji odvojen budžet, postoje lokalni akcioni planovi koji se sprovode. Te opštine su ušle u tih 20 opština. Mnogo je ispalo.